Uvaženi gledalci, pratite Top 1. Ja sam Nevena Cvijović, a ovo su najvažnije vesti dana. Andrija Mandić kazao da bi, nakon nepotpisivanja temeljnog ugovora, slanje predstavnika Crne Gore na proslavu zločinačke akcije Oluja bilo novo poniženje. Mladiću Nikšiću preminuo nakon prepirke i uboda nožem. Sve više vakcinisanih, odobrene svečanosti do 50 osoba. Još jedan sunčan dan. Predsjednik Nove srpske demokratije i jedan od lidera Demokratskog fronta Andrija Mandić kazao je da ne vidi razlog zašto bi premijer Zdravko Krivokapić dozvolio da potpredsjednik vlade Dritan Abazović šalje vojnike na Kosovo i Metohiju i predstavnika Crne Gore na obilježavanje zločinačke akcije Oluje. On je za TV Pink kazao da je za srpski narod ponižavajuće i ukoliko je Krivokapić odbio da potpiše temeljni ugovor zato što mu je Abazović rekao da potpisivanje treba odložiti. Mandić istakao da sumnja da će temeljni ugovor uopšte biti potpisan u verziji koju su dogovorili Srpska pravoslavna crkva i vlada Crne Gore. Naravno da je poniženje za srpski narod ako je Krivokapić koristio kao izgovor za nepotpisivanje temeljnog ugovora to što mu je rekao Dritan Abazović, da on ne podržava takav čin, iako Krivokapić ima apsolutno većinu i dvotrećinsku vladi i mogao je svakako da donese tu odluku i da završi ono što je započeto. Iako je on to prihvatio, ne vidim razloga zašto bi sada dozvolio da Dritan Abazović i oni koji su manjina u vladi šalju oficira ili da šalju vojnike na Kosovo i Metohiju, a da ne razmišlja o reakciji Demokratskog fronta. Mandić je kazao da postoje tri scenarija za izlazak iz krize. Rekonstrukcija vlade, izbor nove vlade i vanredni izbori. Jer ovdje kriza u kojoj se nalazimo, ona mora nekako da se razriješi. Ako nema rekonstrukcije, ako nema izbora nove vlade, a imamo danas vladu koja ima podršku samo 10 poslanika od 81 koliko broji parlament Crne Gore. Da li je prirodno da neko ko ima samo podršku 10 poslanika može ovako bahato i osiono da se ponaša i da misli da može da se vlada bez podrške parlamentarne većine? Mandić je dodao da odgovornost za postupanje Krivokapića snose i međunarodne adrese koje su premijeru preporučile da formira vladu bez Demokratskog fronta. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović optužio je Srbiju da, kako je naveo, ugrožava suverenitet nezavisnih država u regionu. Đukanović je to kazao nakon sastanka sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog i hrvatskog naroda, Šefikom Džaferovićem i Željkom Komšićem. Đukanović je kazao da u Beogradu nemaju razumijevanja za njegove stavove kada je u pitanju odnos Crne Gore i Srbije. Odnos Srbije prema Crnoj Gori, a ne samo prema Crnoj Gori, u ovom vremenu neodoljivo liči na odnos Srbije prema susjednim državama 90. godina, dakle pod plaštom brige za navodno ugrožena prava srpskog naroda u susjednim državama, u suštini ugrožava se suverenitet susjednih država. Đukanović je nagovijestio mogućnost da će Demokratska partija socijalista prekinuti bojkot parlamenta prilikom glasanja o povjerenju ministru pravde i ljudskih prava Vladimiru Leposaviću. Nemojte da imate nikakvu sumnju da će Demokratska partija socijalista, da je ne samo bila, nego da će biti u kontinuitetu u stanju pripravnosti i stanju odgovornosti. Đukanović smatra i da sadržaj temeljnog ugovora sa Srpskom pravoslavnom crkvom mora biti javan prije potpisivanja. Srbija se ne ponaša kao u 90-im, za razliku od Mila Đukanovića, koji se i dalje ponaša i radi kao mafijaš iz 90-ih godina prošlog vijeka, poručio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin u odgovoru na izjavu predsjednika Crne Gore da odnos Srbije prema Crnoj Gori i drugim državama u ovom vremenu neodoljivo liči na odnos Srbije prema susjednim državama 90. godina. Da Đukanoviću zabrane da pominje Srbiju, on ne bi bio u stanju da da odgovor na pitanje kakvo je vrijeme, istakao je Vulin, i poručio da niko Srbiju ne mrzi koliko bivši Srbi, a posebno oni koji su se u srpstvo kleli, kao što je tokom 90-ih činio Đukanović.
Predsjednik Atlas grupe Duško Knežević podnio je krivičnu prijavu protiv predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. On je u prijavi između ostalog naveo da je Đukanović zloupotrebom položaja javno podsticao na nasilje i mržnju prema grupi koja je određena na osnovu nacionalne pripadnosti, kao i da je direktno uvrijedio srpski narod, pokazujući neskrivenu mržnju prema srpskom narodu, iako je očigledno nesvjestan da je i sam pripadnik srpskog naroda. Knežević je krivičnu prijavu podnio preko svog advokata Zdravka Đukanovića. Potpredsjednik vlade Dritan Abazović kazao je da što prije treba usvojiti novi budžet i ocijenio da bi prema građanima bilo neodgovorno da se priča o novim izborima. On je dodao da ne vidi nikakav razlog da nema sastanka sa koalicijom za budućnost Crne Gore, ali je dodao da je rekonstrukcija vlade po modelu švedskog stola za njega neprihvatljiva. Ja sam uvijek pobornik dijaloga, ali isto tako apelujem kao i svi ministri u vladi da se usvoji budžet Crne Gore. Dakle, zbog normalnog funkcionisanja i zbog ukupnog servisiranja potreba građana, mislim da to ne treba više odlagati. 23-godišnji Matija Vujović iz Nikšića preminuo je od povreda zadobijenih nožem u tuči koja se dogodila u ulici Narodne omladine u tom gradu. Vujović je nakon prepirke i uboda nožem u kritičnom stanju prevezen u Nikšićku bolnicu gdje je i preminuo. Policija je saopštila da je uhapsila 27-godišnjeg Luku Krivokapića za koga se sumnja da je usmrtio Vujovića. Ministarka Jelena Borovinić-Bojević kazala je da se zbog povoljne epidemiološke situacije dozvoljavaju u baštama i na terasama proslave maturskih i polumaturskih večeri, kao i svadbe i svečanosti uz prisustvo do 50 ljudi. Osim toga, dozvoljavaju se izleti i ekskurzije do 50 osoba, ali uz obavezu škole da prati poštovanje epidemioloških mjera, dok su ples i muzika uživo i dalje zabranjeni u unutrašnjosti lokala. Borovinić je istakla da vakcina ima dovoljno, ali da se očekuju i nove isporuke. Rezultati rada do sada su potpuno jasni i činjenični. Dakle, imamo 20% stanovništva potpuno revakcinisanog, imamo 30% stanovnika koji su dobili prvu dozu. U Crnoj Gori je od posljednjeg presjeka registrovan 41 novo pozitivni slučaj koronavirusa, dok su prijavljena 4 smrtna slučaja, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije završile su analizu i institutu dostavile rezultate za 1490 uzoraka na novi koronavirus. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom u Crnoj Gori od početka pandemije je 1591. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da se Beograd ne zalaže za zamrznuti konflikt kada je u pitanju status Kosova i Metohije. On je dodao da Srbiji odgovara stabilnost jer trenutno ima najveću prosječnu platu u regionu. Dijalog će biti nastavljen u veoma kratkom vremenskom periodu od danas. Dakle, reč je o danima, a ne nedeljama i Srbija će se odazvati pozivu u Brisel i uvek ćemo biti spremni da razgovaramo i uvek ćemo biti spremni da razgovaramo o kompromisnim rješenjima, ali nikada nećemo biti spremni da razgovaramo o bilo kakvom poniženju Srbije. Kraj informacije o vremenu. Sutra pretežno sunčano, u slab do umjeren razvoj oblačnosti. Na sjeveru ujutru po kotlinama moguća magla, a u popodnevnim satima uslovi ponegdje za kratkotrajnu kišu ili pljusak i grmljevinu. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 4 do 17, najviša dnevna do 31 stepen. Uvaženi gledaoci, pratili ste Topa 1. Ostanite na programu A1 televizije.